Lijep pozdrav, moje ime je Leon i predstavljam vam Telecard, mobilnu aplikaciju za Android uređaje. Sve što vam je potrebno da biste izveli ovaj trik je mobitel s Android operativnim sustavom i špil karata. A sada ću vam pokazati kako to otprilike izgleda od špil karata. Izmiješate ga, presicate ga na bilo koji vama drag način. Gornju kartu, u ovom slučaju gornja karta je 5 Hz. E sad, dolazi dio gdje vam treba mobitel i vaša aplikacija. Ovako, ovdje imamo aplikaciju. Stavljam mobitel preko karte. E sad, na mobitelu piše card scanning. Znači, šta će mobitel napraviti? Mobitel će očitat kartu koju ste stavili na stol, to jest na kojoj stoji mobitel. Pa što vidite, card scanning, scanning card, karta se očitava i sad bi mobitel trebalo izbaciti kartu koja je ispod njega. U ovom slučaju to je karta 5 Hz koju sam im stavio ispod mobitela. E sad, ako stisnemo change card, mobitel će promijeniti kartu koja se nalazi ispod mobitela. Znači, osim što aplikacija skenira, to jest očitava kartu svog mobitela, ona može i promijeniti kartu. U ovom slučaju karta je promijenjena kralja Hertz. Sad provjerimo da li je to kralj Hertz. To je kralj Hertz. Stisnete close, aplikacija se zatvara. To bi bilo to. Ako vam se sviđa, kupite aplikaciju. Doviđenja.